I Gračanica je ugostila ovogodišnje učesnike trke za harmoniju u svijetu u okviru koje trkači učesnici iz cijelog svijeta nose upaljenu baklju kao simbol ljudske težnje za život u harmoniji. Cilj trke je promocija međunarodnog prijateljstva i razumijevanja. Ove godine trka slavi 25. godišnjicu svog postojanja i na putu dugom 56.000 km prolazi kroz 140 zemalja na 7 kontinenta. Trka je počela u Portugalu 23. februara i završit će se 8. oktobra u Beču u Austriji. Osnivač ove trke je indijski filozof Sri Chinmoy, koji je osnovao trku 1987. godine i od tada do dana današnjeg ova baklja je prošla više od 150 zemalja. Mnogi poznati su držali ovu baklju, kao što su Nelson Mandela, Mihail Gorbačov, Majka Tereza, engleska kraljica, također mnogi poznati sportisti, izdvorio bih Carl Lewisa i Muhammed Alija. I kogod drži ovu baklju, poželi jednu želju za mir i harmoniju. Kao što je ideja World Harmony Runa, ideja je da trčanjem i nošenjem ove baklje povezujemo sve ljude zajedno u jednu veliku porodicu, bez obzira na kulture, na nacije, na političku pripadnost, vjeroispovijest. Trkači putujući kroz zemlje svijeta nose upaljenu baklju čiji plamen predstavlja izraz ljudske težnje za životom u harmoniji i predaju je iz ruke u ruku stanovnicima mnogobrojnih zajednica kroz koje prolaze. Trka je događaj koji dotiče živote hiljada ljudi. Ekipa trkača posjećuje škole, atletske klubove, opštine, mjesne i državne institucije i organizacije. Pri svakom takvom susretu slavi se isti cilj, svjetska harmonija. A ujedno se i odaje priznanje ljudima lokalne zajednice koji na svoj poseban način rade na uspostavljanju harmonije, razumijevanja i prijateljstva. Svako, i mladi, i stari, i djeca, i sportaši, svi ljudi dobre volje mogu uzeti učešće u manifestaciji tako što će ponijeti baklju nekoliko koraka ili biti domaćin ekipi trkača. Domaćini i učesnicima trke za harmoniju u svijetu u Gračanici su bili kulturno-umjetničko društvo Ade Malić i općina Gračanica. Trka za harmoniju u svijetu je nešto čime će se evo i Gračanica ponositi od danas. Odavde idu poruke mira, poruke suživota, a Gračanica je oduvijek bila takva. Ja čestitam ovoj ekipi koja je stigla, želim da nastave putevima harmoniziranja u svijetu, mira, tolerancije, prijateljstva. I evo ja bi iskoristio priliku možda da ova baklja prošeta malo i kroz ovu ekipu, ako će mi dozvoliti, da svi mi to osjetimo. Nakon upoznavanja sa Gračanlijama i uručenja zahvalnica domaćinima, učesnici trke su nastavili svoj put prema Doboju. Organizator trke za harmoniju u svijetu u BiH je Udruženje građana Novi milenijum iz Trna.